Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede vesti. Zbog saobraćajne nezgode koja se dogodila danas oko 12 časova na deonici puta između Stare Pazove i Starih Banovaca, usled probijanja zaštitne ograde koju je prouzrokovao vozač kamiona staropazovačkih registarskih tablica marke Iveco, saobraćaj je bio potpuno obustavljen na ovoj deonici i delu autoputa Beograd-Novi Sad. Kamion je udario u ogradu iznad autoputa, a točak je u jednom trenutku visio sa puta. Povređenih nije bilo, a na lice mesta izašle su ekipe saobraćajne policije, hitne pomoći i Srem puta. Saobraćaj na ovoj deonici puta bio je privremeno obustavljen, a uviđaj će pokazati šta je uzrok ove saobraćajne nezgode. Dosadašnji gradonačelnik Beograda Siniša Mali biće predložen za novog ministra finansija, potvrđeno je Radio Televiziji Srbije. U Skupštini Srbije stigla je ostavka Vujovića, koju je prosledila premijerka Ana Brnabić, potvrđeno je Tanjugu u parlamentu. Ostavka ministra biće verifikovana na prvoj narednoj sednici Narodne skupštine, a do tada će funkciju obavljati Dušan Vujović. Nakon što poslanici konstatuju ostavku ministra, premijerka ima rok od 15 dana da Skupštini dostavi predlog za novog ministra. Od početka godine u opštini Stara Pazova 21 žena prijavila je neki oblik porodičnog nasilja. Tokom prošle godine bilo ih je blizu 100, što znači da u proseku svakog meseca u ovoj sremskoj opštini 5 žena žrtvi skupi hrabrosti i suoči se sa ovim problemom. Kako bi se stalo na put crnoj statistici, Staropazovački centar za socijalni rad ove godine nastavlja s realizacijom projekta Imam pravo na zaštitu, koji se sprovodi zahvaljujući podršci Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Ove godine resorni sekretarijat izdvojio je 1.400.000 dinara za realizaciju aktivnosti u okviru projekta koji se odnosi na otklanjanje posledica porodičnog nasilja i osnaživanje samih žrtvi, ali i onih koji su u neposrednom kontaktu s njima. Danas se obeležava Svetski dan Crvenog krsta, a od 8. do 15. maja Nedelja Crvenog krsta, u sklopu koje će se održati niz aktivnosti, delit će se edukativne brošure u Novoj i Staroj Pazovi, a u petak 11. maja će se održati takmičenje iz prve pomoći na rasadniku Brest. Kako je taj datum Nacionalni dan dobrovoljnog davanja krvi, organizovana je akcija davalaštva krvi, a 13. maja akcija će biti organizovana i u Novim Banovcima. U planu je ostvarenje i međunarodne saradnje sa Crvenim krstom u Slovačkoj, gde će predstavnici humanitarne organizacije boraviti zajedno sa lokalnom samoupravom u višednevnoj poseti na danima Stare Pazove u Bratislavi. A Narodna kuhinja je tokom ove nedelje pripremila za socijalno najugroženije dodatak u standardni obrok u vidu plazma keksa. Organizacija Crveni krst Stara Pazova nastavit će i u ovoj godini da pomaže najugroženijama i onima kojima je pomoć potrebna, i to pomoću volontera koji predstavljaju okosnicu ove organizacije. U Srbiji godišnje oko 750 žena oboli od raka jajnika. Na Svetski dan borbe protiv te opake bolesti u Policijskoj upravi Beogradu danas je održana edukativna tribina pod nazivom Uhapsimo bolest zajedno, čiji je cilj informisanje žena o MUP-u o značaju preventivnih pregleda. Svakog dana u Srbiji dve žene obole od raka jajnika, jedna umre, dok oko 450 žena godišnje izgubi bitku sa ovom zloćudnom bolešću, a stručnjaci zato ponovo ukazuju na važnost preventivnih ginekoloških pregleda i poručuju da je bolest izlečiva ako se otkrije u ranoj fazi. Prijave za upis dece u predškolskoj ustanovi Poletarac u Staroj Pazovi vrše se svakog radnog dana od 10 do 12 časova u objektima u Staroj i Novoj Pazovi, Golubincima, Bojki i Krnješevcima, dok se u predškolskoj ustanovi Radost u naselju Banovci Duna vrše ponedeljkom, sredom i petkom od 7 do 14 časova i utorkom i četvrtkom od 10 do 17 časova, i to isključivo u objektu Heroj major Goran Savić u Novim Banovcima. Podsećamo, prijave traju do petka 18. maja, a očekuje se da i u predstojećoj školskoj godini u pomenuta dva vrtića boravi blizu 1900 dece sa teritorije opštine Stara Pazova. U Kovilovu je održan kup Srbije u gađanju na glinene golubove. Na kupu su učestvovali i strelci streljačkog kluba Jedinstvo Trap i Stare Pazove i u ekipnoj konkurenciji sa 325 pogodaka osvojili drugo mesto. Staropazovčani posle tri kola kupa Srbije se u generalnom plasmanu nalaze na prvom mestu. Pojedinačno Ljuba Bitević iz Jedinstva Trap osvojio je treće mesto, a prvi je bio Rade Pavlović, koji se takmiči za klub iz Inđije.
A streljačka reprezentacija Srbije otputovala je u Sjedinjene Američke Države, gde će sutra na Fort Benningu početi svetski kup. Na ovo takmičenje je otišlo i 12 strelaca koji će nastupiti u gađanju puškom i pištoljem u muškoj i ženskoj konkurenciji. Među reprezentativcima je i Marija Malić, članica streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, koja je, podsjetim, ove godine na evropskom prvenstvu osvojila bronzanu medalju i oborila evropski i svetski rekord u juniorskoj konkurenciji. Sutra nas očekuje oblačno vreme, jutarnja temperatura niža nego prethodnih dana, sa najvišom dnevnom do 25 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.